Izložba Moderno slikarstvo tušem Alfreda Fredija Krupe u Karlovačkoj galeriji Vjekoslava Karasa omogućila je na jednome mjestu uvid u njegove radove nastale u tehnici koju je ovaj slikar usavršavao u Japanu nakon završene Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. Kako kaže u predgovoru katalogu ove izložbe likovni kritičar Ante Vranković, Fredijev likovni izričaj nakon toga suštinski se mijenja. Pritom motivi ostaju isti, a po riječima samoga autora Alfreda Fredija Krupe istodobno prevladava sirova ekspresija slikarstva nerazrijeđenim tušem. Ovo je moja treća samostalna izložba koja je u cijelosti posvećena mojem istraživanju u takozvanom modernom slikarstvu tušem i to je ujedno naziv ove izložbe. To jest mojeg, na neki način, zapadnjačkog doprinosa slikarskom pokretu New Ink Art ili nova umjetnost tuša, koji je poznat izvorno kao jedan hongkonški ili kineski fenomen. Međutim, on se je u zadnjim desetljećima 20. stoljeća proširio na Europu i to je ono po čemu sam ja zadnjih godina dosta prepoznat. Kako kaže autor, ova se njegova izložba bitno razlikuje od dosadašnjih. Ona ima unutar sebe presjek ili izbor od 53 rada, različite po motivima, po pristupu, po materijalima, od nekih malih intimnih formata do onih klasičnih 50x60, 70x100 do velikih tuševa na platnu, pa tako imam jedan veliki rad ovdje koji je ujedno i tuš i kombinira tehnika na sirovom platnu, veličine 2,25 m x 1,75 m. Zašto se Krupa odlučio za slikarsku tehniku tušem, imanentnu Japanu, Kini, Istoku? Tuš je definitivno izazov i za svakog umjetnika i možda me to na neki način vuče, jer vremeno želite imati nešto što će vas vući naprijed, a tuš je upravo ono što od vas traži maksimalno, ne možete se pustiti, tako da rad u njemu nikada nije dosadan. Što se tiče zastupljenosti, to je tehnika koja postoji tisućama godina na Dalekom istoku i to je tamo stoljećima bila gotovo isključivo jedina tehnika, govorimo o slikarstvu. Tu ne ubrajamo neke druge stvari poput njihove drvoreza u boji. Tamo je to bilo nešto normalno, tamo je to bilo nešto klasično, standardno, nešto što je bilo da se očekuje da svaki slikar, umjetnik to zna i poznaje. Istodobno dok Karlovčanin Krupa svojim slikarstvom osvaja od Dalekog istoka do Amerike, karlovačko slikarstvo danas nije prisutno u likovnoj javnosti kao nekada. Mislim da je ono dosta revalorizirano na pravi način. Mi smatram da moramo još uložiti puno vremena i puno sredstava u pravilnu analizu i pravilnu afirmaciju karlovačkih slikara. Jer oni možda jesu djelovali lokalno i time su činili neki svoj krug, neku kohezijnu silu, koja je po meni bila zbilja iznimna u nekim trenucima, ali nju ne poznaju ništa dalje od samih Karlovčana i baš, recimo, povjesničara umjetnosti i nekih ljubitelja koji su, recimo, živjeli u Jugoslaviji. Isto tako potrebno je više učiniti kako bi se hrvatsko slikarstvo bolje afirmiralo u svijetu, a ne samo u pojedinačnim dosezima.